Akademik Zoran G. Đurić preminuo juče u Beogradu u 80. godini, saopštila Srpska akademija nauke i umetnosti. Zoran Đurić, inženjer elektrotehnike, direktor Instituta tehničkih nauka SANU i redovni profesor elektrotehničkog fakulteta, rođen je 1941. godine u Prilipcu kod Požege. Objavio je više od 370 naučnih publikacija, od toga 72 rada u međunarodnim naučnim časopisima.